Prvih 10 američkih tenkova Abrams bit će isporučeno u Ukrajini sredinom septembra, prenosi Politiku pozivajući se na Pentagon. Zvaničnik Ministarstva odbrane Sjedinjenih američkih država, koji je insistirao na anonimnosti, potvrdio je podatke o isporukama i izrazio nadu da će oružane snage Ukrajine, zahvaljujući američkoj teškoj opremi, steći prednost na bojnom polju tokom kontraofanzive. Ukrajina bi trebalo da dobije prvih 10 od 31 obećanog tenka Abrams sredinom septembra, rekao je izvor. Izvor je dodao da svih 10 tenkova i dalje ostaje na teritoriji Nemačke. Oni će biti popravljeni i primljeni za isporuku, rekao je portparol Pentagona. List također napominje da je ukrajinska vojska završila kurs u upotrebi tenkova Abrams. List također napominje da je ukrajinska vojska završila kurs u upotrebi tenkova Abrams. Moskva se nije posebno obazirala na vest o isporuci američkih tenkova Ukrajini. Ponovo je samo kratko poručila da će ih uništiti baš kao i Leoparde i Bradleye, preneli su mediji.